Poricanje zločina i neprihvatanje činjenica koje je utvrdio Haški tribunal duboko je zabrinjavajuće za Vijeće sigurnosti UN-a i međunarodnu zajednicu, istakao je to glavni haški tužilac Serge Brammertz tokom obraćanja Vijeću sigurnosti. Odgovor je ovo Brammertza na navode Milorada Dodika proteklih dana da se o genocidu u Srebrenici i opsadi Sarajeva neće učiti u školama u Republici Srpskoj. Tužilaštvo je, kaže Brammertz, neoborivo dokazalo postojanje masovnih grobnica oko Srebrenice i genocid u Srebrenici 95. godine, pogubljenjem više od 7.000 muškaraca i djece, dok je gotovo 30.000 žena, djece i starih osoba prisilno otjerano. Činjenice o genocidu u Srebrenici i opsadi Sarajeva se predaju u učionicama širom svijeta, ali ne i u državi gdje su ti zločini počinjeni, kazao je Brammertz.